Não, tudo. Ah, então, Zed? Jack. Não, Jacka. Misha Jacka Sushisha. Freezer aqui também. Passei num posto pra um bicho. Lui de Dani, que já acabou. Meia vaca. Oi, então, você tem uma vaca? Oi, você tem uma vaca? Prošao puta kad prekinuo, on izbrao 5 sekundi i upalio opet. Baš tako, te mora se. Ovo nas ponovo i dalje čekamo. Ovo i tam, šta radi? Gledaj se ugledalo. Ajde. Ti gledaš televizor? Ima vesti. Neki Iran, nešto. Ćao. I dalje čekamo, nema. Vidite, ovaj tam, smara se. Gleda u jednu tačku. Alo bre. Tako... Probudio se spavao. Ovo je kratak klip. Ljudi, kratak klip, ovaj će da slušao još čak jedan pola sata, a mi će bez igra morati 5 sati u tim času. Ljudi, ali tu smo do 11. Ako su živjeli, like, share i sub, vidimo sljedeći klip. Veliki, veliki pozdrav. Ćao.